Nosio je kapitensku traku i dirigovao na terenu kada smo poslednji put bili učesnici evropskog prvenstva. U martu 2021. godine seo je na klupu naše reprezentacije sa ciljem da Srbiju vrati na fudbalsku mapu Evrope i sveta. Pre puta u Lisabon rekao je kakav eventualni plasman na svetsko prvenstvo. Mitrović je dao gol u 90. minutu i Srbija je otišla u Katar. Posle poraza od Norveške u Beogradu poručio je crta se podvlači u Oslu. Golovima Mitrovića i Vlahovića Srbija je pobedila sa 2-0, plasirala se u A diviziju Lige nacija i postala deo elitnog društva evropskog fudbala. Nakon žreba u Frankfurtu izjavio je možemo, hoćemo i ići ćemo na evropsko prvenstvo. Odvažno i samouvereno, shodno karakteru i pobedničkom mentalitetu koji su ga krasili tokom igračke karijere. Čekali smo četvrt veka da naš tim poveže evropsko i svetsko prvenstvo. Od Belgije i Holandije do Nemačke, od Briža i Liježa do Minhena i Gelsenkirhena, od Pixija kapitena do Pixija selektora, od virtuoza u kopačkama do stratega koji daje i ispunjava obećanja. Najbolji trener u 2023. godini i dobitnik Zlatne lopte Fudbalskog saveza Srbije, Dragan Stojković,